Iz budžetskih sredstava za 78 mesnih zajednica na teritoriji grada Kragujevca planirano da se izdvoji 42 miliona i 100 hiljada dinara. Najveći deo sredstava od nešto preko 18 miliona dinara odnosi se na troškove električne energije, grejanje, zakupa i komunalnih troškova. Značajan deo opredeljenih sredstava od oko 13,5 miliona dinara biće namenjen za tekuće popravke i održavanje kao i kupovinu materijala za neophodne radove. Najviši iznos sredstava za finansiranje mesnih zajednica izdvojen je za rekonstrukcije krovova i zaštitu objekata mesnih zajednica od daljeg propadanja. To su otprilike iznosi od po milion dinara, a odnose se na mesne zajednice Donju Sabantu, mesnu zajednicu Bubanj, mesnu zajednicu Lužnice, mesnu zajednicu Kamenica, i to su uglavnom objekti koji su najugroženiji i prilikom rukovođenja o finansiranju tih objekata išlo se od najugroženijih prema najugroženijih objekata kako bi se zaštitili od daljeg propadanja. Finansijskim planom mesnih zajednica također su opredeljena značajna sredstva otprilike u iznosu od 1,5 miliona dinara za njihovo osavremenjavanje elektronskom opremom, uvođenjem računarske opreme. Onda je za svaku mesnu zajednicu opredeljena sredstva za uvođenje interneta kako bi se omogućila bolja komunikacija sa zaposlenima i sa zaposlenima i izvršiocima koji rade za poslove mesnih zajednica, ujedno i za građane. Te prostorije su otvoreni za građane za komunikaciju sa ostalim komunalnim službama i ostalim gradskim upravama u gradu Kragujevcu. U najvećem broju mesnih zajednica radit će se na rekonstrukciji objekata. Mesna zajednica Desimirovac ove godine uložit će za održavanje i popravku Doma kulture, održavanje zelenih površina. U mesnoj zajednici Donje Komarice radit će se na zameni krova Doma kulture, zameni stolarije i poda mesne kancelarije, a iste radove na rekonstrukciji Doma kulture očekuju i mesnu zajednicu Jarušice.